Prema izveštajima Instituta za javno zdravlje, epidemiološka situacija u Crnoj Gori je stabilna, istakla je šefica operativnog štaba Nacionalnog koordinacionog tijela Vesna Miranović. To naravno ne znači da još uvijek imamo pod kontrolom lokalnu transmisiju, ali trendovi su smirujući, kaže Miranović. Manji je broj inficiranih u toku proteklog dana, veliki broj ljudi se oporavlja, tako da je situacija značajno povoljnija nego što je to bilo na početku drugog pika. U skladu sa trenutnom situacijom, Crna Gora je otvorila granice za države regiona. Uslov za ulazak u našu državu je negativan PCR test ili pozitivan rezultat antitijela na novi koronavirus dobijen ELISA serološkim testom, ne starijim od 72 sata. Imamo jasno definisano uputstvo kako se postupa sa pacijentom, sa osobom koja u toku boravka u nekom turističkom objektu iskaže simptome COVID-19. Tačno se zna redosled koraka koje treba primijeniti. S obzirom da će to se uglavnom raditi o turistima iz regiona, jasno je da ćemo ih na kvalitetan način moći da zbrinemo primarno, a i na kvalitetan način da brinemo o njima do trenutka njihovog odlaska iz Crne Gore. Crnogorski zdravstveni sistem je stabilan i za sad nije opterećen, kaže Miranović, a glavni problem je neizvjesnost koliko će sve da traje. Nije u jednom trenutku kapaciteti zdravstvenih ustanova COVID bolnica nisu bili opterećeniji više od 1/3 njihovih kapaciteta, ne računajući naravno one privremene bolnice koje ni u jednom trenutku nismo koristili, što znači da je zdravstveni sistem na stabilan način odgovorio ovom izazovu. Mi imamo krizni medicinski štab koji je napravio takav način korištenja kadra da je jedan dio uvijek na odmoru, a drugi dio je u procesu rada. Tako da smatram da jednim dobrim planiranjem resursa unutar sistema, unutar ljudi koji se bave isključivo pacijentima sa COVID-19, možemo postići da ljudi ne budu preumorni, a da sistem adekvatno odgovori izazovu. Jedna od tri COVID bolnice u Crnoj Gori je i opšta bolnica Nikšić. Miranović funkcionisanje ove ustanove ocjenjuje kao odlično. Prije nego što je neka bolnica dobila naziv COVID bolnice, napravljena je detaljna analiza njenih sposobnosti, kadrovskih, opremljenosti i svega ostalog. I mislim da je napravljena odlična procjena od strane kriznog medicinskog štaba. Opšta bolnica Nikšić je odgovorila izazovu na besprekoran način, isto tako i specijalna bolnica Brezovik. Tako da mislim da možete biti ponosni na svoje zdravstvene radnike u ovom gradu. Održavanje distance, nošenje maski i higijena su obavezne preporuke u borbi sa koronavirusom. Ipak, Miranović dodaje ključno. Lična odgovornost je ključ svih priča, znate. Mi smo kao ljekari rekli sve. Mi svakog dana pričamo istu priču. Ako i dalje ljudi ne smatraju da treba slijede naše savjete, onda sve ide na ličnu odgovornost. Onaj ko vodi računa o sebi, o sobstvenom zdravlju, štiteći svoje zdravlje, štiti i ostale. Tako da treba apelovati na ličnu odgovornost, na ličnu savjest i onda ćemo doći do zajedničkog rezultata.